Pirotska bolnica sada u svom voznom parku ima dva nova vozila zahvaljujući podršci Ministarstva zdravlja i projektu Hitan odgovor vlade Srbije na COVID-19. Dobili smo potpuno najaktuelniji Zolov model defibrilatora. To je izuzetno renomirana firma. Aparat je prvo vrlo kvalitetan, drugo nudi opcije koje nismo imali u smislu kompletnog monitoringa pacijenata, znači bukvalno sve što imamo u intenzivnoj nezi možemo sada da primenimo u vozilu u toku transporta. Ovo vozilo biće korišćeno za zbrinjavanje životno ugroženih pacijenata i njihov prevoz do ustanova tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Ono što smo ranije pokušavali da uradimo, nadamo se da ćemo u narednom periodu realizovati, a to je da što brže transportujemo vitalno ugrožene pacijente, pre svega pacijente sa infarktom srca i pacijente sa infarktom mozga, kako bismo iskoristili zlatni period, najkraći mogući period koji je potreban da im se pruži ona terapija i ona zdravstvena usluga koja ne pripada sekundarnom nivou, odnosno opštoj bolnici Pirot, to jest da prevezemo pacijente u ustanove tercijalnog nivoa, pre svega klinički centar Niš. Više ne moramo čekati na njihovu stabilizaciju stanja potpuno i uvođenje u jedan transportabilni period i transportabilno stanje, već sada možemo to značajno pomeriti u napred i značajno dobiti na vremenu u zbrinjavanju takvih bolesnika. Opšta bolnica Pirot sada ima još jedno kombi vozilo, Fiat Ducato, za prevoz pacijenata na dijalizu. Njegova vrednost je 3,5 miliona dinara. Nabavkom novih vozila, pored pružanja bolje zdravstvene zaštite pacijentima, biće ostvarene i uštede, jer su troškovi održavanja i korišćenja starih vozila bili visoki.